Nekoliko je gorućih problema koji trebaju biti regulisani zakonima s ciljem stvaranja boljih medija i jačanja medijskog ugleda, jasni su udruženju BH novinari, Zakon o transparentnosti medijskog vlasništva i Zakon o oglašavanju u medijima prvi su na redu. Aktualan primjer su kada je netransparentno vlasništvo u pitanju portali za koje se ne zna u čijem su vlasništvu. I ono što je isto važno je transparentnost finansiranja medija, bez obzira da li oni bili javni ili komercijalni. Ko finansira te medije, kako dobijaju sredstva od javnih preduzeća, od opština, gradova, od republičkog nivoa, državnog nivoa, ko dodjeljuje, po kojim kriterijumima, potrebno utvrditi možda projektno finansiranje medija. Pristup BH novinare da se donese zakon o transparentnosti medijskog vlasništva, da se donesu procedure i politike za finansiranje medija iz javnih budžeta i da se donese potpuno novi zakon o oglašavanju u Bosni i Hercegovini koji će jačati oglašivačku industriju i vrijednost medijskog tržišta u Bosni i Hercegovini. Nacrti zakona biće predstavljeni u Sarajevu za nekoliko dana. Ključna polazišta tih zakona jeste da se mora unutar medijskih kuća odvojiti novac od uredničkih politika i novac od medijskih sadržaja. Dakle, jedini način da se borimo protiv medijskog klijentelizma, diktiranja medijskih sadržaja kroz različite lobije i povezanost vlasnika medija, izvora novca, ekonomske moći, političke moći, jeste kroz donošenje zakona koji će razdvojiti uredničke politike od vlasničke strukture. U udruženju novinara očekuju da može biti otpora u usvajanju ovih zakona, ali misle da su suviše bitni da bi usvajanje bilo spriječeno na to da izvori finansiranja medija nerijetko kroje uređivačku politiku, upozoravaju i stručnjaci. Može uskraćivati svakako, ne mora nužno da znači, ne možemo generalizovati, ali postoje velike šanse u društvima kao što je naš, dakle to je društvo i država koji su nedovršeni, u kojima još institucije u potpunosti nisu zaživjeli, u kojima svijest naroda i medija u kojima je riječ nije u potpunosti zaživjela, u takvoj situaciji postoji mogućnost i zloupotrebe tih javnih sredstava, ali i utjecaja na uredničku politiku i na izvještavanje koje nije u skladu sa interesima javnosti. Prijedlozi zakona će biti predstavljeni 17. decembra u Sarajevu nakon završne konferencije Mediji i javni ugled kao trogodišnjeg EU projekta u BiH.